Šta je sa našom nacijom kroz povijest? Dakle, ja moram kazati da se protekli mjeseci sam se bavio jednom interesantnom temom. Krenuo sam od istraživanja na temu monoteizam Bošnjaka prije islama u Bosni. Interesirala me ta tema i onda sam otišao prilično daleko sa tim istraživanjem i ako Bog da uskoro će izaći jedna knjiga na tu temu i u širem kontekstu, ali sam došao do brojnih podataka da ne samo da smo ovdje mi razarani ovim brutalnim sredstvima genocida, istrebljenja i tako dalje. Skoro sve naše je falsificirano, naša je historija falsificirana, naša kultura, sve je naše falsificirano. Vi samo kad dođete do nekih dokumenata, što iz Zagreba, što iz Beograda, mi smo bili predmetom falsificiranja zadnjih 200 godina, ali unazad 2500 godina. I o to našem porijeklu, ko smo i kad smo došli i da li smo došli ili smo bili tu i tako dalje. Dakle, nismo došli, vjerovatno nekad smo i mi došli, ali Bošnjaci su starosjedioci Balkana. Sa negdje do 3000 godina možemo da tragamo unazad gdje smo. Dakle, to suštinski možda nije najbitnije, ali ako hoćemo istinu, onda jeste bitno. Jer smo domaćini. Zašto je bitno? Pa zato što su u svim pohodima pokušaja istrebljenja nas i općenito kad jedan narod hoćete da istrijebite. Svaki agresor kad hoće da uništi jedan narod, on želi da legitimiše temu, da legitimira, metu. A da biste legitimirali metu, onda vi morate da je dekultivišete, da je proglasite nekulturnom, divljom, stranom. I zato su nas ovdje pokušali predstaviti tako da smo bez nacije, bez kulture, da smo stranci, da smo došli, da su nas neki Turci tu ostavili tako nešto. To su sve gole neistine. Dakle, mi smo ovdje domaćini. Ako je to bitno ko je domaćin, mi smo domaćini. Dakle, prije Slavena, prije Gota, pa čak prije Kelta, prije svih tih naroda mi smo ovdje prvi. Mi smo ovdje starosjedioci. Unazad neki 2500 do 3000 godina možemo da pokazujemo. Dakle, ako je to bitno ko je, onda jesmo. Ako nije bitno, evo nije bitno, ali jesmo. Dakle, to treba da se zna. S druge strane, prateći taj tok, želim da ukažem na dvije stvari. Na to šta je Bosna imala prije nego što je bilo ko imao takozvani civiliziranih nacija u Evropi. Vi ste uglavnom slušali da se pominje, kad je državnost Bosne u pitanju, pominje se Kulim Ban, pominje se Povelja. Mnogo je to prije. U 4. vijeku, čuli ste vi kada je podijeljeno Rimsko carstvo na istočno i zapadno. Taj imperator, zvao se Teodosije, kad je dijelio Rimsko istočno carstvo dvojici sinova, on je pravio granicu od sjevera prema jugu. To je današnji taj pravoslavni svijet i katolički. Pravio je liniju i kad je došao do Bosne, šta mislite, kud je prošla linija? Sa obje strane Bosne. Sa obje strane Bosne. Vi to nikad niste mogli pročitati negdje čuti. To je sakriveno. Jer to je značilo prve granice u Evropi, a to je značilo prva država u Evropi. Prva država u Evropi vam je Bosna. 375. godina poslije Isa alejselama, odnosno nove ere. To nema nigdje, nego vam dođu sad ovi što su nas napadili, kakav ste vi, šta ste vi, ta agresija, ta agresivnost, ta jedna sirovost. Ali naravno to može, da bi se desilo falsificiranje, trebaju dvojica. Jedan što falsifikuje i drugi što pristaje da mu se falsifikuje. Nažalost, mi smo u toj dekadenciji, nakon pada Osmanskog hilafeta, mi smo bili pogubljeni, bavili se opstankom glava na ramenima, iseljavanjem, da li da se iseljavamo, da li da se ne iseljavamo, a više nismo imali kapaciteta da raskopavamo istinu i da dođemo do tih istina. Naravno, dalje vam je poznato Kraljevina Bosna, pa sve to redom. Ima jedan isto detalj, veoma interesantan. Kada je car Barbarosa, neko je čuo vjerovatno za Fridriha Barbarosu, rimsko-njemačkog cara silnoga u 10. vijeku, dakle to je već 11. vijek. Kad su došli na vrata Bosne, car Barbarosa, Fridrih kad je došao na zapadnu kapiju Bosne u Krajini,
nije mogao da prođe na silu. I onda je morao da pregovara sa bosanskim banom i pregovarali su da mu dozvoli da mirno prođe, da ne hara, da ništa ne dira. I potpisan je ugovor. I potpisuje se ugovor između silnog cara njemačkog Barbarose i ovoga našega bana. Naravno, naš ban potpisuje bosančicom ono lijepo puno ime i prezime, a car ne zna da piše nego crta krst. To vam je civilizacijski odnos, kulturno-civilizacijski odnos u tom trenutku. Da li ste to ikad mogli negdje pročitati? Ma niste. To je sve sakriveno. Sve je to sakriveno. Neko će reći možda, ma to nama ne treba. Treba nam, braćo. Treba nam, jer ako je to jezik nadgornjavanja, onda nam treba. Ako se takmičimo iz toga, treba nam. Jer ako se takmičimo ko će dalje skočiti, pa ne možemo sada gimnastiku, nego skakanje. Jel? Ako je ta disciplina, onda nam treba. Ako je neka druga, mi ćemo pregrnuti, pa ćemo onda tu neku drugu. Dakle, naša nacija se tu veoma rano i država razvijaju.